Uobičajeno je da mu cene tokom leta padaju, ali povrće je proteklih dana sve skuplje. Za kilogram paradajsa traži se i do 250 dinara, a Piroćanci umjesto 80 dinara crvene plodove plaćaju i do 170 dinara. Cena paprika nikako da se spusti ispod 150 dinara, u Novom Sadu dostiže i 250. Sve to posljedica je znatno manjeg roda povrća. Prinosi su zbog loših vremenskih uslova u pojedinim delovima naše zemlje prepolovljeni. U Leskovcu, tradicionalnom povrtarskom kraju, kilogram paradajsa se na kvantaškoj pijaci može kupiti po ceni od 110 do 120 dinara, dok kilogram paprike košta od 70 do 75. Povrtari ističu da je to realna cena u trenutnom odnosu ponude i potražnje. Robe je manje na tržištu, što je posljedica loših vremenskih prilika, odnosno otežanih uslova proizvodnje. Prinosi paradajza na otvorenom su prepolovljeni, dok su u zaštićenim uslovima pod plastenicima uglavnom manji za 10 do 20%. Pitali smo prodavce na Rašćanskoj zelenoj pijaci kakva je situacija ovde i da li im je zbog viših cena opao promet. Evo šta kažu neki od njih. Šta vi prodajete danas na zelenoj pijaci? Pa sve, voće i povrće. Voće sad slabije, ali povrće. Paprika, paradajz, krastavac, krompir. Cene paradajsa su u proteklih dana neprimereno visoke za ovo doba godine. Šta vi mislite, zbog čega je to tako? Pa ne znam, vjerojatno slabije rod, ima roda, ali malo slabije nego što treba, nije stigao još domaće puno. A i izvoz, vjerojatno Leskovčani najviše izvoze i Čarapani. E sad, iz uvoza slabije dolazi, Makedonija ne može da pokrije ceo region, što bi rekli, tako da... Verovatno to. Da li je vama opala prodaja zbog ovih visokih cijena? Pa jeste, jeste. Ne mnogo, ali poznaje se da je opala. Kao iskusan prodavac ovdje na Rašćanskoj zelenoj pijaci, kako su vaše viđenja? Da li će se cijene stabilizovati u nekom narednom periodu? Ne znam, sve moguće. Počinje polako da stiže na otvorenom, bez plastenika, tako da nadam se da će biti. Biće bolje i za nas i za... kupce, tako da potrošače uopšte. Stručnjaci navode da je visoka cena povrća za ovo doba godine prouzrokovana i kasnom berbom. Vakum je nastao jer je berba paradajza na otvorenim poljima, koje obično počinje oko 1. jula ove godine, kasnila desetak dana, dok je paradajz iz plastenika izbačen. Proizvođači i prodavci očekuju da će se situacija srediti za 7 do 10 dana, kada možemo očekivati niže, to jest uobičajene cene.